Nakon dugogodišnjih druženja, zajedničkog učenja Ilahija i Kasida, Ibrahim Efendija Džihanović, Azaudin Efendija Sakić, Amel Efendija Mukinović, Alen Aljić i Muris Šljivić odlučili su osnovati prvi hor Ilahija i Kasida u Živinicama. Dali su mu naziv Bir Bošnjak, a onda je sve krenulo svojim tokom. Nakon toga smo svoje aktivnosti usmjerili u izdavanje prvog albuma Ilahija i Kasida koji se naziva Bir Džihan, na kome se nalazi 7 numera. Malo smo imali problem, limitiran smo bili vremenom, ali uspjeli smo da izdamo taj album. A nakon toga smo izdali nove 3 kaside. Ova posljednja mislim da će imati najviše efekta zato što je jedan veliki projekat, visokobudžetni, na kojem su radila najveća imena trenutno kada je u pitanju duhovna muzika u Bosni i Hercegovini, poput Dževada Ibrahimovića, tekstopisca, Abdulkerma Paje koji je radio muziku i aranžman, Hasan Efendija Šarevića i Van Moment Studio na čelu sa Sulejmanom Muratovićem koji je radio spot i videoprodukciju. Pa radili smo sigurno blizu godinu dana na tom projektu. Jednostavno, kada smo ostvarili kontakt sa tekstopisom Dževadom Ibrahimovićem i na njegov prijedlog, znači, da obradimo tu tematiku, odmah smo to prihvatili, obzirom da je to prvi takav vid da se posvijeti jedna kasida hafizima, znači i prijedobnim i ovim trenutno, ali i budućim generacijama, da bude kao neka motivacija za učenje hifsa i jednostavno da se okrenu u tom smjeru, jer je to jedno jako plemenito djelo. Jedan od osnivača hora je Ibrahim Efendija Džihanović, solista ovog hora. Ilah je učio od malih nogu, a one su bile od krucijalnog značaja pri formiranju njegovog pogleda na vjeru islam. Da će i dalje raditi na bogaćenju tradicije našeg društva stava su svi članovi hora, koji su sa zadovoljstvom još jednom izveli njihovu najnoviju kasidu. Duhovna muzika ili ilahija ili kasida je oduvijek bio način da vjernik izrazi svoje emocije na poseban način, jer je i učenje ili pjevanje, ali, znači poseban vid emocije. I kroz ovaj način izražavanja svoje emocije vjernik svakako i pokazuje i dokazuje svoje robovanje Allahu Dželešanuhu i ljubav prema Allahu Dželešanuhu, prema vrijednostima Islama, prema Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, prema svojoj domovini i tako dalje. Ta duhovna muzika je, hvala dragom Allahu Dželešanuhu, zaživila na ovim prostorima već duže vrijeme. Ja mogu slobodno da kažem evo da je na neki način mene u nekim ranim godinama, iako dolazim iz te porodice koja je znači okrenuta islamu i praktikovanju islama od uvijek, ali je ilahija i kasida bila ta, ajde da kažem, kinetika ili ta početna iskra koja je odvela mene u pravcu medrese, školovanja u medresi i mogu slobodno da kažem da je jedan veliki broj đaka u medresi upisao medresu i zavolio, osjetio ljubav prema svojoj vjeri, prema tradiciji i tom nasljeđu kroz ilahiju i kasidu. Evo i djevojke koje otkriju da lijepo uče ilahije, pa budu članovi nekog hora, pa počnu da stavljaju tu mahramu, pa se naviknu na mahramu i tako dalje. Veliki je hajr od ovih horova ili skupina u kojima se vježba i uči ilahija i kasida i svakako doprinosi bogaćenju ovog društva i uopšte znači Bošnjaka i bošnjačke tradicije. Da će i dalje raditi na bogaćenju tradicije našeg društva stava su svi članovi hora, koji su sa zadovoljstvom još jednom izveli njihovu najnoviju kasidu. Srcem budi, kakva li ga sreća čeka, kad bi samo
zvali ljudi, prema kibli se okrenom, pa listove otvorio on. Meka mi je da slavu ja, on se ne bi zastidio. Meka mi je da slavu ja, on se ne bi zastidio. Ej Hafizi, ej Kur'ana, med vam teče sa usana, čuvali ste Božje riječi, koja bolno srce riječi, čuvali ste Božje riječi, imat krunu koja sija, najbližima od svog roda, Hafiz bit će šefađija. U refa'u ehlil dženne, Hafiz i azimu šana, a stepeni visoki kod Rahmana, a stepeni njihovi su baš visoki kod Rahmana. Ej Hafizi, ej Kur'ana, med vam teče sa usana, čuvali ste Božje riječi, koja bolno srce liječi, čuvali ste Božje riječi, koja bolno srce liječi. Brila do Mustafe, od ashaba tabina, ajete u srcu nose sa daljina, od davnina, od Mežida do Tekija, od medresa do džamija, umet brižno Kur'an čuva, Hafiz da sam Bog doija. Umet brižno Kur'an čuva, Hafiz da sam Bog doija. Ej Hafizi, ej Kur'ana, med vam teče sa usana, čuvali ste Božje riječi, koja bolno srce liječi, čuvali ste Božje riječi, koja bolno srce